Bravo. А, тут сильный. Hai, capul, da. Bravo, bravo, bravo. Dorință, stai atât. Stai, nu vom stai. Neka, baš. Neka, baš. Pustio sam pustio. Hajde. Bravo, sad. Petra, do maja su to. Ajde. Nema za toga ne, brate, onaj digitalni Bravo. Ništa, igra. Bravo. Nemaš ti pravo dati gol. Bravo. Ima li još gol?